Služenjem parastosa i polaganjem venaca na groblju u Pučilama u Bijeljini obeležena je 31 godina od zločina nad pripadnicima JNA u Tuzlanskoj koloni. Prethodno je pomen žrtvama održan na mestu stradanja na Brčanskoj Malti u Tuzli. Skup je protekao mirno. 31 godina je prošlo od zločina nad vojnicima JNA koji su prema ranije postignutom dogovoru trebalo mirno da se povuku iz Tuzle. Međutim, dogovor je prekršen. Muslimanske snage tog 15. maja 1992. godine osule su paljbu na vojnike, a napad je direktno prenosila lokalna televizija. Tada su ubijena 54 pripadnika JNA, 78 ih je ranjeno, dok su 44 zarobljena, od kojih su petorica kasnije ubijena, a ostali zlostavljani i mučeni. Preživjeli učesnici Tuzlanske kolone danas ogorčeni. 31 godina je bez pravde, bez istine, bez presuda koje su trebali već do sad da budu i da se taj slučaj Tuzlanska kolona procesuira. Mi preživjeli invalidi Tuzlanske kolone, zaista više ne znamo šta da očekujemo od bilo koga, pravosuđa, tužilaštva, BiH, svi ti koji su u lancu, da se ta istina dotjera do kraja. Tužno i žalosno da nakon toliko godina od zločina pravde i istine nema ni na vidiku, kaže predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Radan Ostojić. Kako vrijeme odmiče, sve manje nadi da će ovaj strašan zločin dobiti svoj epilog. Ali ono zbog čega se kaže mi danas okupljamo ovdje jeste da ukazujemo na ono što je istina i da ukazujemo na apsurdnost pravosudnog sistema Bosne i Hercegovine, posebno onog njegovog dijela koji se bavi procesuiranjem krivičnih dijela počinjeni u toku građanskog rata na teritoriji bivše socijalističke republike Bosne i Hercegovine, i da ukazujemo na to da ona maksima koja kaže da je pravda dostižna, ali je spora, za Srbe na ovim prostorima ne važi. Taj zločin je bio u principu opomena kompletnom srpskom narodu šta ga sve čeka ukoliko se ne bude borio za svoju slobodu. Nažalost, njihove porodice do dan danas nisu dobili zasluženu pravdu, tako da to je još jedan pokazatelj odnosa prema srpskom narodu na ovom prostoru. Nažalost, srpski narod nema ništa dobro da je osjetio u ovoj Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina je težak teret za srpski narod. Naše žrtve se ne cijene, naše žrtve nisu žrtve. Sve se dešava prema već utvrđenom scenariju da su određeni dobri momci i da su određeni loši momci. Prethodno je pomen žrtvama u Tuzlanskoj koloniji održan na mjestu stradanja na Brčanskoj Malti u Tuzli. Skup je protekao mirno.